Donešen je kadrovski plan za ovu godinu. U tom kadrovskom planu opšta bolnica Pirot ima 5 izvršioca manje nego što imala po zakonu o maksimalnom broju zaposlenih iz 2016. Takođe, taj broj koji smo sada dobili u kadrovskom planu je potvrđen i zakonom o maksimalnom broju izvršioca, što znači da opšta bolnica Pirot unazad desetak dana, od kada je sve to rešeno, ima 653 izvršioca. Normativ opšte bolnice Pirot koji nama daje Zavod za javno zdravlje u Pirotu je 681 izvršioc, a realnost je da smo po starom kadrovskom planu imali 688 izvršioca iz 2013. koji je na neki način bio i nevažeći jer se nije gađao sa zakonom o maksimalnom broju izvršioca. Iz 2016. mi smo imali 658 izvršioca, a sada smo dobili novu cifru, novi broj izvršioca 653. U toj novoj raspodeli mi smo dobili jednog lekara čak manje, jednu sestru manje u odnosu na prošli i tri nemedicinska radnika. Tako da ćemo mi u narednom periodu morati da napravimo novu sistematizaciju koja će se uskladiti sa maksimalnim zakonom o maksimalnom broju izvršioca i sa kadrovskim planom koji nam je odredilo Ministarstvo zdravlja. To znači da ćemo imati 121 lekara i da ćemo imati 397 sestara. To je taj takozvani medicinski deo, zdravstveni radnici. U nemedicinskom delu imamo 107 nemedicinska pomoćna tehnička radnika i 22 administrativna radnika.